Pretposlednjih dana međuopštinskih sportskih igara Sokolac 2011, Bahro Adrović, potpredsednik opštine Berane, promovisao je budućeg domaćina igara sa konstatacijom da su Berane spremne u tehničkom i organizacionom dijelu. Berane su, po riječima Adrovića, bile domaćini igara 81. godine i da su to dragocjena iskustva koja se i danas mogu da primjene. Berane ima pored predškolske ustanove, 3 osnovne škole, 4 srednje škole i 5 fakultetskih jedinica. Imamo oko 35-40 registrovanih sportskih klubova, imamo prvoligaša, imali smo i u onoj bivšoj i u zajedničkoj domovini Jugoslaviji, tako da imamo iskustva i za organizaciju tako velikih manifestacija i mislim da je čast što smo dobili i privilegija biti organizator tako jedne prestižne manifestacije. Miroslav Ristović, rukovodilac takmičenja 48. Mosi igara, naznačio je da se u dosadašnjem dijelu takmičenja sportisti i rukovodioci pridržavaju sportskih kodeksa i da nije bilo većih primjedbi na dosadašnje suđenje. Završena su takmičenja u sportskom ribolovu, završena su takmičenja u atletici, u planinarstvu za muškarce. Danas očekujemo završetak takmičenja u planinarstvu, završetak takmičenja u šahu, završetak takmičenja u biciklizmu i karateu. Znači, privode se igre kraju i mislim da na jedan dobar način sve to ide. Domaćin, još jednom da pomenem, je uložio zaista velike napore da osposobi i izgradi terene na kojima se odigravaju takmičenja i ne samo da mislim to ja, nego misli i ostali sportisti i sportski radnici da je zaista u tome uspeo. Sokolac je dobio izvanredne terene koji će i nakon završetka Mosije ostati i uticati na intenzivnije bavljenje sportom. Na centralnom stejđu takmičari goste zabavljaće goza Tržan, a zatvaranje 48. igara najavljeno je za sutra u 12 časova.